U okviru projekta nabavke vozila i obnove voznog parka, preduzeće GRAS je nabavilo 17 trolejbusa, kapacitet 106 mjesta za stajanje i 37 za sjedenje. Ova nabavka će obogatiti trolejbuski vozni park sa 17 vozila koji će i kvalitetom i kapacitetom utjecati na poboljšanje usluge trolejbuskog saobraćaja. Od četiri sektora koja znači, funkcionišu i koja su u misiji preduzeća, javnog preduzeća za prevoz putnika, sektor trolejbuskog saobraćaja je bio jedan od najugroženijih po pitanju osnovnih sredstava kapaciteta, odnosno nedostatka vozila. U maju prošle godine od 15 do 17 vozila je maksimalno bilo u špici. Realne potrebe su bila 35 vozila i došlo je i imali smo situaciju takvu da je postala mogućnost da se ovaj sektor ugasi. A što je interesantno je ovo što smo nabavili 17 lebusa iz St. Galena iz znači njihovog javnog gradskog preduzeća. Trolejbusi koji su generalno remontovani, čija je upotreba dalja negdje od 10 do 15 godina. Sa ovim postojećim brojem trolejbusa GRAS će zadovoljiti potrebe građana sa ovim vidom prijevoza u narednih 5 do 10 godina. Cijena po jednom trolejbusu iznosi 50 000 švicarskih franaka.